Druga knjiga o carevima 15. Azarijina vladavina nad Judom. U 27. godini Jerovoama, cara Izraelskog, Azarija, sin Amasin, je postao car Judom. Bilo mu je 16 godina kad je postao car, a vladao je 52 godine u Jerusalimu. Majka mu se zvala Jeholija iz Jerusalima. Činio je što je pravedno u očima gospodnjim. Sve kako je činio i njegov otac Amasija. Ipak uzvišice nisu bile uklonjene. Narod je još uvek prinosio žrtve i kadio na uzvišicama. Ali gospod je udario cara, pa je bio gubavac do svoje smrti. Živo je u odvojenoj kući dok je carev sin Jotam bio nad dvorom i upravljao narodom i zemljom. Ostala Azarijina dela i sve što je učinio, nije li to zapisano u knjizi dnevnika careva Judinih? Azarija se upokojio sa svojim precima, pa su ga sahranili sa njegovim precima u Davidovom gradu. Na njegovo mesto se zacario njegov sin Jotam. Zaharijina vladavina u Izraelu. 37. godine Azarije, car Judinog, zacario se Zaharija, sin Jerovoamov nad Izraeljem u Samariji. Carevao je 6 meseci. On je činio što je zlo u očima gospodnjim, kao što su činili njegovi preci. Nije se odvratio od greha Jerovoama, sina Navatova, kojima je navodio Izrael na greh. Ali protiv njega je skovao zaveru Salum, sin Javisov. On ga je napao i ubio pred narodom, te se zacario na njegovo mesto. Ostala Zaharijina dela su zapisana u knjizi dnevnika careva izraelskih. To je bilo ono što je gospod rekao Juju. Tvoji će sinovi sedeti na Izraeljevom prestolu do četvrtog kolena. Tako je i bilo. Salomova vladavina u Izraelju. Salom, sin Javisov, se zacario u 39. godini Ozije, cara Judinog. Vladao je jedan mesec u Samariji. Međutim, Menaim, sin Gadijev, iz Terse se digao i došao u Samariju. Napao Saluma, sina Javisovog, ubio ga, pa se zacario na njegovo mesto. Ostala Salomova dela i kako je skovao zaveru, zapisana su u knjizi dnevnika careva izraelskih. U to vreme je Menaim iz Terse napao Tapsu i svakoga u njoj i njenoj okolini, jer se nisu predali. Pobio je sve živo, a trudne žene je rasporio. Menaimova vladavina u Izraelju. U 39. godini Azarije cara Judinog zacario se Menaim, sin Gadijev, nad Izraeljem. Vladao je 10 godina u Samariji. Činio je što je zlo u očima gospodnjim. Nije se odvratio od greha Jerovoama, sina Navatovog, kojima je navodio na greh Izrael svega svoga veka. Zatim je Ful, car Asirski, napao zemlju, a Menaim je dao Fulu 1000 talanata srebra, da bi mu pomogao da ojača svoju carsku vlast. Menaim je nametnuo porez Izraelju. Svaki imućni čovek je morao da plati 50 šekela srebra Asirskom caru. Tako se Asirski car povukao i nije ostao u zemlji. Ostala Menaimova dela i sve što je uradio, nije li to zapisano u knjizi dnevnika careva Izraelskih? Kad se Menaim upokojio sa svojim precima, na njegovo mesto se zacario njegov sin Fakija. Fakijina vladavina u Izraelju. U 50. godini Azarije, cara Judinog, Menaimov sin Fakija je počeo da vlada nad Izraeljem u Samariji. Vladao je 2 godine. Činio je što je zlo u očima gospodnjim, nije se odvratio od greha Jerovoama, sina Navatova, kojima je navodio na greh Izrael. Protiv njega se urotio njegov vojni zapovednik Fekaj, sin Remalin, i napao ga u Samariji, u tvrđavi carevog dvora, zajedno sa Argovom i Arijem. S njim je bilo i 50 galađana. On ga je ubio i zacario se na njegovo mesto. Ostala Fakijina dela i sve što je učinio, zapisano je u knjizi dnevnika careva Izraelskih. Fekaj je vladao u Izraelju. U 52. godini Azarije, cara Judinog, počeo je da vlada Fekaj, sin Remalin,
nad Izraeljem u Samariji. Vladao je 20 godina. Činio je što je zlo u očima gospodnjim. Nije se odvratio od greha Jeroboama, sina Navatova, kojima je navodio na greh Izrael. U vreme Fekaja, cara Izraelskog, došao je Tiglat Pileser, car Asirski, i osvojio Ion, Avel, Vetmahu, Janoh, Kedes, Asor, Galad i Galileju, svu Neftalimovu zemlju, pa je preselio narod u Asiriju. Tada je Osija, sin Ilin, skovao zaveru protiv Fekaja, sina Remalinog, napao ga i ubio. On se zacario na njegovo mesto u 20. godini Jotama, sina Ozinog. Ostala Fekajova dela i sve što je učinio, zapisano je u knjizi dnevnika careva Izraelskih. Jotamova vladavina nad Judom. U drugoj godini Fekaja, sina Remalinog, cara Izraelskog, nad Judom se zacario Jotam, sin Ozin. Bilo mu je 25 godina kad je počeo da vlada, a vladao je 16 godina u Jerusalimu. Majka mu se zvala Jerusa, ćerka Sadokova. Činio je što je dobro u očima gospodnjim, sve onako kako je činio njegov otac Ozija. Ipak uzvišice nisu bile uklonjene. Narod je još uvek prinosio žrtve i kadio na uzvišicama. On je izgradio gornja vrata doma gospodnjeg. Ostala Jotamova dela i ono što je učinio, nije li to zapisano u knjizi dnevnika Judinih careva. U ono vreme je gospod počeo da podiže Resina, cara Arama i Fekaja, sina Remalinog, na Judu. Kad se Jotam upokojio sa svojim precima, sahranili su ga sa njegovim precima u gradu njegovog praoca Davida. Na njegovo mesto se zacario njegov sin Ahaz.